Čajetinski odbornici su osvojili odluke o otuđenju za 4 parcele na Zlatiboru ukupne vrijednosti oko 13 miliona i 600 hiljada dinara i dokup zemljišta u vrijednosti od 18 miliona 870 hiljada dinara na Zlatiboru. Na javni oglas za otuđenje ponovo je stavljeno 18 parcela, kao i po 2 nove u Čajetini na Zlatiboru. Donete su i 2 odluke o ulaganjima sredstvima investitora. Jedan je apart hotel Park Resort, koji će na ime kompenzacije izvršiti izgradnju puta dužine 458 metara kod stambenog kompleksa Kalman, radove na kružnom toku i izgradnju fudbalskih tribina na terenu u Čajetini, ukupnoj vrijednosti od 22 miliona dinara. Preduzeće Tejkom iz Beograda će za komunalno javno preduzeće Zlatibor izvršiti kupovinu asfaltne baze i finišera u vrijednosti od oko 58,3 miliona dinara. Komisija je konstatovala da mu se dodele poslovi, odnosno nabavka asfaltne baze tipa Gradis, koja proizvodi 80 tona na sat asfalta, kao i finišer marke Vegel, a sve za potrebe komunalnog preduzeća. Vrednost nabavke ove opreme iznosi 58.322.323 dinara. Ovo je bila posljednja sjednica u ovom sazivu, kojem je završen mandat posle 4 godine. Mislim da je Skupština radila vrlo efikasno, održala je veliki broj sjednica, kao što ste rekli, 47 sjednica, znači to je u proseku jedna sjednica mjesečno. Sjednice su bile vrlo efikasne, doneto je nekoliko hiljada odluka na tim prethodnim sjednicama. Izvještaj o radu podneli su direktorka biblioteke Ljubiša R. Đenić Snežana Đenić, direktorka kulturnog centra Zlatibor Djanica Jevtić Šišović, direktorka preškolske ustanove Radost Jelena Mitrašinović Brašanac, a usvojeni su izvještaji komunalnog javnog preduzeća Zlatibor i javnog komunalnog preduzeća Vodovod, kao i turističke regije Zapadna Srbija. Za sve ove izvještaje su glasali i odbornici Srpske napredne stranke. Direktor preduzeća Eko Agrar Marko Marić iznao je godišnji plan uređenja i korištenja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji opštine Čajetina površine 458,6 hektara, koji je izrađen u saglasnost Ministarstva poljoprivrede.